gradskoj upravi, gradskim mjestima, školama i bolnicama, tako da dosta aktivnosti imamo u kulturnom centru Zrenja. Ove godine preko 120.000 posjetilaca, što je stvarno onako za respekt. Trudimo se da programi budu kvalitetni i da stvaramo novu kulturnu publiku. Neki ljudi su prepoznali taj naš kvalitet, ja ti ja se zahvaljujem, to su postali naši prijatelji Kulturnog centra Zrenja. Pomenuo bi ovdje pozdravljenje na slobodu iz Persua, koji su stvarno prijatelji pravi Kulturnog centra. Znači da smo sporazum prošle godine napravili sa gradom i sa Persuom. To se vidi na delu, oni ove godine su oni koji su nam obezbedili nove klimatske uslove u kulturnom centru. Znači, kulturni centar od ove godine će biti klimatizovan, tako da poboljšavamo te uslove što se tiče programa i publike. Evo, ja bih pozdravio i Bajića i njihovu firmu koji se priključili i sa njihovim saradnicima poklonili sajt kulturnog centra Zrenja koji je stvarno modern, vidjet ćete da na delu, i da pomene našeg autora logova, Vladimira iz Beograda, koji je eto, na osnovu publike, na osnovu komisije koje smo mi, stručne komisije, oni su izabrali njegov logo kao najbolji.